poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. U opštini Lebane u delu naselja Drvodalja na obodu opštine u planu je izgradnja turističke zone koja će obuhvatiti gradnju bungalova i drugih turističkih objekata, avantura parka, terena za sport i rekreaciju i biciklističkih staza. Cilj lokalne samouprave je da izgradnjom turističke zone u naselju Drvodalj prostor površine 27,13 hektara stavi u funkciju razvoja turizma, što će uticati na ekonomski razvoj ovog područja. Kako je navedeno, područje ima jedan nekategorisan put i nema izgrađenu kanalizacionu i vodovodnu mrežu, kao ni elektroenergetsku infrastrukturu. Planom detaljne regulacije turističke zone Drvodelj, koje je izgradilo preduzeće za izradu prostornih i urbanističkih planova iz Aranđelovca, ovo područje podeljeno je na tri urbanističke zone. Kada je reč o infrastrukturi, plan predviđa i izgradnju vodovodne, kanalizacione i elektroenergetske infrastrukture, ulice, parking i biciklističke staze. Srbiju je posetilo u septembru 2019. godine 344.000 turista ili za 9,6% više nego u istom mesecu prošle godine, pokazuju preliminarni podaci objavljeni na zvaničnom web sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Od ukupnog broja turista 148.800 su bili domaći gosti, što je za 6,5% više nego u septembru prošle godine, a stranih posetilaca je bilo 195.001 hiljada ili 12,1% više. Oni su ostvarili ukupno 905.900 noćenja, što je porast od 10% na godišnjem nivou. Domaći gosti su ostvarili 508.100 noćenja ili 5,5% više nego u septembru 2018. godine, dok je broj noćenja stranih turista skočio za 16,5% na 397.800 hiljada. Kampanja Svaki put po tvojoj meri, koju je za Air Srbiju razvila agencija Komunis, osvojila je nagradu na festivalu integrisanih komunikacija Kaktus 2019 u kategoriji profitne integrisane kampanje. Pored te kategorije, marketinška kampanja nacionalne aviokompanije ušla je u finale u još tri, za content marketing, za druga tržišta i za influencer marketing kampanju. Kampanja Svaki put po tvojoj meri osmišljena je i realizovana kako bi se putnicima približio tarifni sistem nacionalnog avioprevoznika i sve opcije koje su im na raspolaganju za kreiranje putovanja u skladu sa individualnim potrebama. U organizaciji Turističke organizacije Srbije počinje veliki nagradni fotokonkurs Najbolja fotografija Srbije 2019, koji će trajati do 17. novembra. Tema konkursa je Srbija kroz 4 godišnja doba. Ukoliko ste našli pejzaž, sokak ili kutak Srbije koji vas inspiriše, priključite se konkursu i pošaljite do 4 fotografije na mail konkurs@serbia.travel i to po jednu za svako godišnje doba. Radovi po izboru žirija bit će izloženi u Centru za kulturu Vlada Divljan od 27. novembra do 6. decembra, gde će publika moći da ih pogleda pre konačne odluke žirija i proglašenja pobednika u svakoj od kategorija. Glavna nagrada za najbolji rad na konkursu Najbolja fotografija Srbije bit će dodeljena tokom ceremonije dodele nagrada Turistički cvet 11. decembra. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.